Da li postoji sport u kome se potpuno jednako mogu takmičiti osobe sa i bez invaliditeta? Postoji, kažu u Centru za samostalni život osoba sa invaliditetom u Trsteniku i zove se viseće kuglanje, a u naš kraj ovaj sport stigao je zahvaljujući Anđelini Trifić, koordinatorki centra, koja od 2020. godine organizuje i takmičenje. Našli se dosta ljudi odezvali, znači iz Kragujevca, iz 3-4 udruženja, udruženje iz Jagodine, Kraljeva i Trstenika. Pojedinačne takmičenje, znači svaki učesnik pojedinačno baca kugle i bori se za medalje za pekar. Koliko je to ukupno takmičara danas? 30-ak, možda čak i više. Pa takmičenje jednim delom finansira ministarstvo za rad i socijalna pitanja, a s obzirom da su to bila nedovoljna sredstva za ovoliku organizaciju, ovoliko broj gostiju, mi smo dodatno posle tog prođenog projekta aplicirali kod opštine Trstenik i to je u okviru projekta Želimo, hoćemo, možemo, koje finansira opština i koji su predviđeni razne aktivnosti. Koje će još aktivnosti biti u okviru ovog projekta? Pa akcija Moj invaliditet, moje parking mesto, umetničko-kreativne radionice, radionice sa učenicima osnovnih škola, kao i novogodišnji bazar. Ovogodišnje takmičenje finansirano je sredstvima Ministarstva za rad Republike Srbije kao i opštine Trstenik, a u sklopu projekta Želimo, hoćemo, možemo. Događaj je svečano otvorila predsjednica opštine Trstenik Milena Turk. I mi smo kao opština podržali ovaj projekat sa zadovoljstvom, kao što to činimo i kada su u pitanju neka druga udruženja građana, jer želimo da poručimo da na svoju lokalnu samoupravu mogu da se oslone, da smo tu da čujemo probleme jedne i drugih i da pronađemo i prostor i da poboljšamo neke uslove i da stvorimo prosto ambijent u kome će se predrasude razbijati, gde ćemo se lepo družiti, provesti jedno prijatno vreme i promovisati na neki način i zdrave životne navike i ovaj lepi sport. Tako da smo mi danas svi učesnici u ovom kuglanju i nadamo se da će naredne godine odaziv biti još veći. Sada nam je malo vreme donekle pokvarilo organizaciju, ali ja sa zadovoljstvom pomažem ovim udruženjima koje imaju interesantne ideje, koje žele da promovišu sport i na kraju krajeva stvorili smo i uslove osnivanjem omladinskog kluba, da udruženja prosto imaju svoj kutak, da mogu da realizuju svoje programske aktivnosti, da to bude prostor prilagođen u potpunosti osobama sa invaliditetom. Dakle, što se tiče prilaza, podova, toaleta i da na kraju krajeva integrišemo i mlade i kulturno-umetnička društva i osobe sa invaliditetom, da se njihove aktivnosti prepliću i da dostignemo onaj cilj, a to je zaista integracija osoba sa invaliditetom u društvu. Iako je na samom početku pokretanja ovog takmičenja bilo i određenih sumnji, sport je osvojio korisnike Centra za samostalni život osoba sa invaliditetom u Trsteniku, pa je tako ovogodišnje takmičenje privuklo brojne takmičare koji su se trudili da postignu što bolje rezultate. Bili smo prošle godine na takmičenju, isto nam je vreme bilo ovako ne baš lepo, ali nam to uopšte nije smetalo da se provedemo super, da se zabavimo, da se družimo, a to je ono što je najbitnije. Jeste li možda do sada imali neke značajne rezultate? Joj, ja sam prošle godine pobedila i pritom sam pitala Anđelinu da nije slučajno namestila, kaže ona ne, evo tu je tabela, može da se proveri. Ja sam stvarno bila iznenađena obzirom da nikad ranije nisam učestvovala na bilo kakvom takmičenju. Učestvovala sam na Beogradskom maratonu, te godine sam i upoznala Anđelinu i od tad kreće naše prijateljstvo i saradnju. S obzirom da mi je ovo drugi put, prošle godine bilo jedno, malo sam loše da ovaj put gađu. Aha, jel postoji neka posebna tehnika možda da ste otkrili? Pa što veći luk da se napravi i da se od pozadi udari. A kažite mi kako vam se čini ove godine što se takmičenja tiče, kakva je organizacija, kakvo je druženje pre svega? Pa ima više ljudi, ima više ljudi nego prošle godine, jer organizacija je uvek ovde super i lepo je mesto i udruženje je fenomenalno, znači Centar za samostalni život Trstenik, Anđelina, eto, je fenomenalno.
Na samom kraju najboljima su dodeljene diplome i medalje za osvojena prva tri mesta, a svim učesnicima koji nisu osvojili medalje uručene su počasne diplome za učešće na takmičenju, kao i zahvalnice onima koji su pomogli takmičenje, među kojima je i kafe Raju Ljubostinje u kome se takmičenje održava od početka.